O dosadašnjim akcijama i planovima za naredni period Udruženja građana Deca u srcu razgovaramo sa Snežanom Ilić, predsjednicom Udruženja. Sakupljali ste plastične čepove i time dali doprinos akciji Čepom do osmeha. Naravno, kao što ste napomenuli, sakupljali smo čepove, ali akcija prikupljanja čepova i dalje traje. Mi smo u toku prošle nedelje prikupili, to jest dalje distribuirali 120 kg čepova, tako da je naš koordinator na nivou grada, vaspitačica Verica Pavlović, to prosledila dalje nadležnima u Novom Sadu. Akcija prikupljanja čepova i dalje traje i naši sugrađani se rado i redovno odazivaju akciji. U toku je i akcija prikupljanja PET ambalaže Vaše flaše za nas. Do kada će trajati akcija? Akcija prikupljanja PET ambalaže zapravo nije neka novina kada je reč o našem udruženju. Mi akciju sprovodimo u delo već nešto više od godinu dana i imali smo poprilično uspeha tako što smo kupovali neke igračke za udruženje i osveženje za naše korisnike, a i pomagali novčano nekim našim korisnicima. Ono što sad akcija ima za cilj jeste prikupljanje novčanih sredstava za pomoć i podršku porodici jednog našeg korisnika. Zapravo sama akcija ima za cilj prikupljanje novčanih sredstava kako bi taj naš korisnik sebi mogao da obezbedi toalet u kući. Nedavno ste sređivali dom porodice Petrović. Ko je učestvovao u sređivanju? Ja uvek volim da napomenem da samo udruženje ima humanitarni karakter i da sve što radimo zapravo radimo volonterski i imamo tu sreću da imamo izuzetne saradnike. Akciji sređivanja doma porodice Jovanović priključilo se udruženje Mladi iz Aranđelovca, a zapravo novac za sređivanje kuće omogućilo nam je, odnosno obezbedilo nam je udruženje Adra iz Beograda. Koliko sugrađana se odaziva na ovakve i slične akcije? Obzirom da je preveliki broj korisnika kojima je neophodna naša pomoć, obzirom da imajući u vidu činjenicu da je veliki broj siromašne dece, naši sugrađani se i tekako uvek i rado odazivaju i podržavaju sve naše akcije. Možete li nam reći nešto o planovima za naredni period? Naredni period, ono što je već trenutno aktualno jeste realizacija postojećih projekata koje nam finansira Ministarstvo za rad i socijalna pitanja. Također imamo u planu da se priključimo svim javnim konkursima koji budu raspisani u nekoj bliskoj budućnosti. Konkretno mislim na projekte koje će raspisati Divac omladinski fondovi, tako da o tom potom kad budemo raspisali projekte govorit ćemo.